Na području Policijske uprave Pirot registrovano je 76 krivičnih dela manje u odnosu na novembar prošle godine. Bilo je i 13 slučajeva zaplena narkotika. Zaplenjeno je više od 159 kg razne opojne droge, navode iz policije. U saradnji sa nadležnim tužilaštvom procesuirano je 11 osoba za 10 krivičnih dela u vezi sa drogom, od kojih je 9 osoba uhapšeno. U novembru je uhapšeno 18 krijumčara i regularnih migranata. U saradnji sa pripadnicima regionalnog centra prema Bugarskoj, kod krijumčara je otkriven i sprečen dalji transport 274 migranta. Svi održani javni skupovi su protekli bezbedno, saopšteno je iz Policijske uprave Pirot. I u blizini obrazovno-vaspitnih ustanova nije bilo težih incidenata, kažu u policiji. Tokom novembra je otkriveno 1666 saobraćenih prekršaja, što je 5% više u odnosu na oktobar ove godine. I u narednom periodu pripadnici MUP-a nastavljaju da svojim zalaganjem i svim segmentima rada unapređuju sigurnost i bezbednost građana, navode iz Policijske uprave Pirot.